Gotovo mjesec dana razgovora, pregovora i sastanaka bilo je potrebno da bi se postigao dogovor o ličnim dokumentima. Mogućnost da dođe do rješenja oko ovog pitanja ranije danas najavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je rekao da se čeka još potvrda Evropske unije. Kako je naveo, prema dogovoru Srbija će izdavati jedan disclaimer, jednu napomenu u kojoj će se navesti da se omogućava korištenje ličnih karata koje izdaje Kosovo kako bi se olakšalo kretanje određenog broja ljudi i da to nikako ne znači priznavanje kosovske nezavisnosti, prejudiciranje konačnog statusa ili odustajanje od rezolucije 1244 Ujedinjenih nacija. Nakon što je ovaj dogovor potvrdio i premijer Kosova Albin Kurti, on je i javno objavljen. Inače, što se tiče drugog pitanja, pitanja registarskih tablica, rješenje oko njega još uvek nije nađeno. I ovo pitanje je, kako je rekao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, dosta teže od pitanja ličnih dokumenata i Kosovo će 1. septembra početi sa preregistracijom. Međutim, rok za preregistraciju je 2 meseca i prema rečima predsjednika Srbije još uvek ima vremena da se do dogovora dođe. Prethodnih dana u Beogradu, u Prištini, u Severnoj Mitrovici boravili su specijalni zaslanici Evropske unije i Sjedinjenih država, Miroslav Lajčak i Gabriel Escobar, koji su šatl diplomatijom između političkih predstavnika Srbije, Kosova i kosovskih Srba pokušavali da dođu do rešenja i time praktično su nastavljeni razgovori koji su 18. avgusta između predsjednika Srbije i premijera Kosova vođeni pod pokroviteljstvom Evropske unije u Briselu, a sve u cilju da se tenzije spuste i da se dođe do rešenja koje će omogućiti da se 1. septembra ne ponove scene nemira kakve su viđene 31. jula.